je Ukrajina rat, najnovije vesti. Teritorija Majorska za koju su se vodile borbe nekoliko meseci napokon je oslobođena. Prve vesti o sukobima na periferiji grada počele su da stižu još početkom septembra meseca. Najveći deo frontovskog i jurišnog rada na ovom sektoru fronta izvila je 3. brigada Narodne milicije Donjecke Narodne Republike, koja je na kraju i izvršila ovaj zadatak. Tokom 8 godina ukrajinske okupacije, Majorski je pretvoren u veliko utvrđeno područje, gde se nalazilo nekoliko duboko betoniranih komandnih mesta oružanih snaga Ukrajine. Oslobađanje ovog naselja je od velikog strateškog značaja, omogućavajući ruskoj vojsci da razvije ofanzivu na Toretsk. Sa humanitarne tačke gledišta, zauzimanje Majorska je najvažniji faktor u snabdevanju vodom stanovnika Golubke i Donjecka. U gradu se nalazi brana čije otvaranje će obnoviti vodosnabdevanje kanala Severnog Donjecka u Donbasu.